Kralj Artur. Kralj Artur je bio legendarni britanski kralj za koga se vjeruje da je vladao početkom 6. vijeka nove ere. Artur je jedan od najpoznatijih likova keltske mitologije. Od 12. vijeka je glavni lik brojnih književnih dijela. Detalji priče o Arturu se uglavnom sastoje od folklornih i književnih izuma, a njegovo istorijsko postojanje je debatovano i osporavano među modernim istoričarima. Vjeruje se da je Artur vodio starosjedioce, poluromanizovane i romanizovane Brite protiv nadirućih germanskih plemena Anglosaksonaca na Britansko ostrvo tokom velike seobe naroda. Za legendu o kralju Arturu vezuju se priče o čuvenom maču u kamenu Excaliburu, čarobnjaku Merlinu, vitezovima okrugloga stola, dvorcu Kamelotu i mističnom ostrvu Avalonu. U legendarnim pričama Artura se opisuje kao viteškog ideala, čistoga srca koji se bori na strani dobra protiv nepravde i zla.